A kolega Branko Mikašinović zamolio je saradnika Vašingtonskog instituta Cato, Stanleya Cobera, da se osvrne na moguće spoljnopolitičke i vojne izazove administracije novoizabranog predsjednika Baracka Obame. Jedan od glavnih spoljnopolitičkih izazova će biti globalna ekonomska kriza. Obamina administracija će morati da usaglasi svoju ekonomsku politiku sa drugim zemljama u svetu, prvenstveno evropskim saveznicima, Rusijom, Kinom pa i drugim zemljama, da bi se prevazišli američki i svetski ekonomski problemi. Drugi izazov će biti novi i intenzivniji nivo u suočavanju sa globalnim terorizmom i globalna saradnja u antiterorističkim operacijama, posebno posle napada u Mumbaju, odnosno saradnja na daljem suzbijanju terorizma sa naglaskom na paralisanje terorističkih aktivnosti u njegovom središtu, Afganistanu i Pakistanu. Kakav bi mogao da bude uticaj američkog vojnog establishmenta na inostranu politiku Vašingtona? Američke snage su maksimalno prenapregnute širom sveta, a u kontekstu povlačenja naših trupa iz Istočne Azije i Južne Koreje zbog ratova u Iraku i Afganistanu. Postavlja se pitanje šta se može postići i da li postoji sposobnost suočavanja sa rastućim brojem izazova u svetlu nespremnosti evropskih saveznika da više doprinose i relativno neutralnih pozicija Rusije i Kine, kao i ekonomskih i vojnih ograničenja Vašingtona. Pitanje je u kojoj meri će takav splet okolnosti ograničiti uspeh Amerike u spoljnoj politici. Ako pogledate situaciju u Afganistanu i Pakistanu, umjesto jednog žarišta u Afganistanu, sada očigledno imamo dva međusobno povezana žarišta. Uspeh u Afganistanu sada zavisi od situacije u Pakistanu, u kome je zavladala politička nestabilnost koju podstiču ekonomski problemi. Da li će odnosi sa Rusijom dobiti novi i pozitivniji podstrek u Obaminoj administraciji? Ono što mene zabrinjava je da Rusi govore da je gruzijska vlada izazvala konflikt u Južnoj Osetiji na koji je Rusija reagovala. Dakle, Moskva postavlja pitanje da li je Zapad spreman da modifikuje svoj stav u tom slučaju i generalno pokaže veće razumevanje prema Moskvi. Ukoliko to ne bude slučaj, Rusija će morati da traži nove prijatelje i alternative i naglasak sada stavlja na novo savezništvo, poznato kao BRIC, to jest Brazil, Rusija, Indija i Kina, što bi moglo da doprinese izvesnom izolovanju Zapada. Te zemlje su upravo saopštile da će iduće godine održati samit, a kao što znate, ranije ove godine u Rusiji je održan sastanak ministara inostranih poslova tih zemalja. To sve pokazuje da se svetska politika prestrojava i da bi Vašington trebalo da preduzima dalje korake u skladu sa tim promenama.